Poštovani gledaoci, pratite pregled nedelje televizije Gornji Milanovac Plus o događajima koji su obeležili sedmicu za nama. Aleksandar Vučić, predsjednik Republike Srbije, posjetio je rekonstruisanu školu Momčilo Anastasijević u Gornjem Milanovcu u pratnji ministra prosvete Mladena Šarčevića i direktora Kancelarije za javna ulaganja Marka Blagojevića. Osim brojnih građana, predsjednika su dočekali predstavnici lokalne samouprave na čelu sa predsjednikom opštine Dejanom Kovačevićem. Obraćajući se brojnim Milanovčanima okupljenim u školskom dvorištu, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je veliko zadovoljstvo zbog novog izgleda osnovne škole Momčilo Anastasijević i naglasio da će u narednom periodu biti još značajnih ulaganja u Milanovačku opštinu. Ponosan sam što smo školu ovako uredili i uradili. 2.300.000 evra smo uložili, veliki novac, da bi deca Gornjeg Milanovca imala ovako lepu, ovako uređenu, dobru školu, još samo da vas slušaju i da budu dobri đaci. Uveren sam u sigurnu budućnost za Gornji Milanovac. Hoću da se vama zahvalim na tome što ste dobro razumeli uvek u kakvoj situaciji se država Srbija nalazila. Predsjednik Vučić je istakao da Srbija u januaru beleži izuzetan privredni rast od 6,5%. Ako nastavimo dobro i vredno da radimo, plate i penzije će biti značajno uvećane, kaže Vučić i dodaje da je cilj da se svi koji su otišli u inostranstvo vrate i da u Srbiji budu stvoreni još bolji uslovi za život. Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac, kaže da je danas za našu opštinu veliki dan iz više razloga, a jedan od osnovnih što se na dobrom primjeru pokazalo kako izgleda jedan ozbiljan rad Republike Srbije i lokalne samouprave. Vrednost radova je bila preko 250 miliona dinara i napravili smo i po rečima Marka Blagojevića za sada jedan najbolji objekat u Srbiji kada je u pitanju školska infrastruktura. Ono što je druga po meni velika stvar za Gornji Milanovac jeste što je predsjednik Aleksandar Vučić posjetio našu opštinu, što je posjetio građane opštine Gornji Milanovac, koliko toga je država Srbije uložila u Milanovac. Ne zaboravite, do sad smo 5 objekata velikih rekonstruisali putem Vlade Republike Srbije i Kancelarije za javna ulaganja, a tek nam predstoje velika ulaganja u budućnost. Dragana Nikitović, direktor osnovne škole Momčilo Anastasijević, ne krije zadovoljstvo što je škola posle 50 godina dobila potpuno novi izgled. Zamenjeni su svi podovi, zidovi su gletovani, krečeno je, zamenjene su sve instalacije i elektrovodovodne, instalacija za grejanje, znači sve što je trebalo da se odradi, toaleti, kanalizacija, vodovod, sve je to urađeno. Na sali je zamenjen krov, zamenjena je stolarija. Mališani su drugo polugodište započeli u novom, značajno poboljšanom ambijentu i zbog toga su jako zadovoljni. Potrudili su se baš da je naprave. Jesam, juče sam obilazila, prelepa je. Sviđa mi se što je sve novo i što je čisto i zidovi su isto novi. Pa škola je odlična. Mislim, lepo je urađena škola, zaista je lepo, nisam još video sve. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prilikom posjete osnovnoj školi Momčilo Anastasijević najavio je da će u narednom periodu još 2 milanovačke obrazovne ustanove biti kompletno renovirane poput druge osnovne škole. Druga po redu sednica Privrednog saveta opštine Gornji Milanovac održana je prošle sedmice. Na drugoj po redu sednici Privrednog saveta opštine Gornji Milanovac koja je održana danas realizovani su zaključci sa prve sednice. Definisan je pravac skretanja pristupne saobraćajnice ka autoputu Miloš Veliki i odlučeno da će izgradnja početi sa početkom građevinske sezone. Kada je u pitanju delovanje Komisije za ekologiju, razgovaralo se o promjeni energenata kod toplana i privatnih korisnika koji koriste mazut. Izgradnja zatvorenog bazena jedna je od tema o kojoj su razgovarali članovi Privrednog saveta. Reč je o zatvorenom gradskom bazenu koji je planiran da se ubrzano izgradi, znači rešenje za taj bazen je da ga polovina gradi opština, polovina privrede, odnosno preko kluba privrednika. Data je ideja da se preko pretplatnih karata privrednici obavežu i da na taj način obezbede polovinu sredstava finansiranja bazena, što je interes i privrede i naših sugrađana. Prema Lazićevim rečima, plan je da zatvoreni gradski bazen u Gornjem Milanovcu bude završen u narednih 1,5 do 2. Srčanik je također bio jedna od tema današnje sednice.
Na današnjoj sednici smo razgovarali o slobodnoj industrijskoj zoni, odnosno carinskoj zoni. To je deo Srčanika koji obuhvata negde oko više od 30 hektara zemlje. Razgovarali smo o potrebnoj infrastrukturi, razgovarali smo o pravcu kretanja privrede i toga da deo privrede premestimo van gradske zone, što je nešto što je opšti interes ovog društva. Na današnjoj sednici Privrednog saveta razmatrani su izveštaj Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i izveštaj sa tribine za učenike završnih razreda srednjih škola. Započeli su radovi na čišćenju podrumskih prostorija od mazuta i zauljene vode u Soliteru u Lominoj ulici broj 18. Planirano je da ovi radovi budu završeni u narednih 10 dana. Stanari Solitera suočeni su sa ovim problemom od 2011. godine. Osim što su im zbog pojave podzemnih voda podrumske prostorije gotovo neupotrebljive, situaciju je pogoršalo izlivanje mazuta. Obzirom da se ovde nalazi kotlarnica javnog komunalnog preduzeća, da mazut koji se izlio je jako opasan po zdravlje stanovništva i da smo mi, donoseći odluku da to uradimo, gledali prevashodno da zaštitimo stanare zgrade. Jeste karakteristično da od 2011. godine traje ovaj problem i da su stanari Solitera sve ovo vreme imali izuzetno neprijatan miris tokom letnjih dana kada se mazut isparavao. Mi smo angažovali firmu koja će to da uradi. Opština je odvojila 6 miliona dinara, javno komunalno preduzeće 2 miliona, znači čitav posao će koštati 8 miliona dinara. Sanacija problema u podrumskim prostorijama Solitera značajna je za stanare, jer su u letnjem periodu između ostalog bili suočeni i sa neprijatnim mirisom isparavanja mazuta već duži niz godina. Ovo je veliki značaj i za zdravlje stanara i za samu zgradu koja je izložena i vodom i mazutom. Soliter je prva zgrada obuhvaćena projektom energetska efikasnost u zgradama za kolektivno stanovanje, a u narednom periodu Milanovačka opština će subvencionisati i ostale. Soliter prva zgrada koja je prošle godine koristila novac od energetske efikasnosti koje je opština takođe prvi put opredelila prošle godine za te namene i oni su od ukupno 1 milion dinara koliko je koštala sanacija dobili od opštine nešto preko 400.000 dinara, tako da su oni izvršili popravke na krovu, a opština Gornji Milanovac je i za 2020. godinu odvojila 3,5 miliona dinara gde će nastaviti sa subvencijama energetske sanacije zgrada za kolektivno stanovanje. U narednih 15 dana biće raspisana javna nabavka za izgradnju nove kotlarnice na biomasu i gas, pa će postojeća kotlarnica u Lominoj biti potpunosti isključena, a stanari će dobiti sasvim novi sistem grejanja. Na konferenciji za novinare održanoj u Čačku govorili su dr. Aksentije Tošić, direktor Zavoda za javno zdravlje Čačak, i dr. Slavica Dragutinović, član Gradskog veća Čačka, resorno zadužena za zdravstvo i zdravstvenu zaštitu, koji su naglasili da u ovom trenutku nema indicija da je bilo ko zaražen koronavirusom u Moravičkom okrugu. Koronavirusa za sada nema na području Čačka, Gornjeg Milanovca, Ivanjice i Lučana. Također na ovoj teritoriji nema ni lica koja su sa simptomima prehlade došla iz država u kojima je ova bolest registrovana. Aktuelna preporuka građanima od strane nadležnih je da ukoliko imaju visoku temperaturu, a boravili su u nekoj od država gde su registrovani slučajevi koronavirusa, da telefonski kontaktiraju epidemiološku službu ili svog izabranog lekara. Nadležne zdravstvene službe će istog trenutka sprovesti mere koje je propisalo Ministarstvo zdravlja. Ono što je do nas i ono što je do našeg zdravstvenog sistema, to je da se preduzmu sve moguće mere prevencije i ja vas uveravam da je Ministarstvo zdravlja na čelu sa svim zdravstvenim ustanovama, počev od, da kažem, onih primarnih, preventivnih, to su zavodi za javno zdravlje, instituti, domovi zdravlja, preko bolnica, a da ne kažem i sve druge organizacije koje su vezane za zdravstvo, preduzete su sve mere da se spreči pojava i nastanak i bolesti, a da ne kažem epidemije na našoj teritoriji. U ordinaciju doktorke Slavice Dragutinović, koja radi u Čačanskoj opštoj bolnici, nedavno je došla devojka koja se vratila iz Kine iz područja zahvaćenog koronavirusom, ali ona nije imala simptome ovog infektivnog oboljenja. Upravo zato u Čačku insistiraju na merama prevencije, naročito zato jer ovaj kraj posećuje veliki broj turista iz gotovo svih zemalja sveta.
Ja sam pre 6 dana dežurala i pojavila se devojka koja je bila u Kini, znači bez simptoma, i pitala sam kakva je bila procedura, pošto je to područje već bilo registrovano. Apsolutno su imali kontrolu prvo na jednom aerodromu, zatim na drugom aerodromu. Kada je prešla aerodromsku kontrolu, otišli su na Tiršu i odradilo se sve ovo o čemu smo govorili. Kada je epidemiološka slika u pitanju, u Moravičkom okrugu je u velikoj meri registrovano prisustvo gripa i oboljenja sličnih gripu. U cilju zaštite, nadležni savjetuju redovno pranje ruku, izbjegavanje kontakta sa licima koja su doputovala iz područja u kojima je koronavirus prisutan. Rečeno je da su zaposleni u medicinskim ustanovama u Čačku snabdeveni kombinezonima i ostalom zaštitnom opremom. Što se tiče aerodroma u Lađevcima, i on je zbog aktualnog virusa u sistemu kontrole putnika koji dolaze iz Beča. Novi pravilnik o sadržaju i obimu prava na zdravstvenu zaštitu iz obaveznog zdravstvenog osiguranja za 2020. godinu. Za svaku kalendarsku godinu donosi se novi pravilnik, a trenutno aktuelni stupio je na snagu 22. februara. Sve potvrde o oslobađanju plaćanja participacije izdate tokom prošle godine prestale su da važe stupanjem novog pravilnika na snagu, a filijale i ispostave Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje u celoj Srbiji primaju zahteve za izdavanje novih potvrda. Potrebno je da bi se ostvarilo to pravo, osiguranik ima prihode ispod cenzusa koji su propisani u ovom pravilniku. A to zapravo znači, cenzus se utvrđuje u visini minimalne zarade u neto iznosu po članu domaćinstva, koja se dokazuje potvrdom od poslodavca u mesecu kome se i podnosi zahtev. Kada su samci u pitanju, onda se cenzus utvrđuje tako što se minimalna zarada uveća za 30%. Uz zahtev je potrebno priložiti potvrdu poslodavca o visini isplaćene zarade ili kopiju dokumenta kojim se dokazuje visina isplaćene penzije. Ako je u pitanju ugovorni odnos, onda se dostavlja potvrda isplatioca naknade koja je ugovorena. Naši zaposleni primaju zahteve, obrađuju, unose u matičnu evidenciju, te je taj podatak odmah vidljiv u zdravstvenim ustanovama i u apotekama. Zbog toga nije potrebno, zapravo nije neophodno štampati potvrde, jer to je samo jedan dokument više koji vas opterećuje u nošenju kada ostvarujete zdravstvenu zaštitu, bilo u zdravstvenoj ustanovi ili u apoteci. Dakle, taj podatak da je osigurano lice oslobođeno plaćanja participacije je već unet u samu karticu, čip kartice. Pravo na besplatnu participaciju imaju još i dobrovoljni davaoci krvi, ratni vojni invalidi, davaoci organa i tkiva, lica starija od 65 godina. Filijala za Moravički okrug obuhvata Čačak, Gornji Milanovac, Lučane i Ivanjicu i ima ukupno 198.000 osiguranih lica. Od tog broja 41.000 čine Milanovčani. Novo osnovano partnerstvo između Čačka i Gornjeg Milanovca za razvoj ruralnih područja, odnosno lokalna akciona grupa, održala je Skupštinu udruženja. Ova grupa je organizovana po dva principa, međusektorskom i međuteritorijalnom, a obuhvata i grupu za planiranje i komisiju za odabir prioritetnih projekata. Cilj osnivanja LAG-a je pomoć i razvoj poljoprivrednih domaćinstava u ruralnim sredinama Milanovca i Čačka. LAG je lider pristup fondovima Evropske unije koji će biti na raspolaganju stanovništvu Čačka i Gornjeg Milanovca, odnosno žiteljima ruralnih krajeva koji se bave poljoprivredom. Neophodno je prepoznati ciljeve, odnosno prioritete u selima koja su pokrivena teritorijalno ovim partnerstvom. Opština Gornji Milanovac, na čelu sa gospodinom predsjednikom Dejanom Kovačevićem i gradonačelnik grada Čačka, gospodin Milun Todorović, dali su nam saglasnost na formiranje te lokalne akcione grupe, tako da smo mi inicijatori, odnosno da kažem stakeholderi ruralnog razvoja koji smo svakodnevno na terenu i koji najbolje vidimo koji su prioriteti i potencijali ne samo registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, nego i preduzetnika, pravnih lica, da se udruže, odnosno da neke svoje prioritete kroz neke projekte buduće mogu da realizuju u zajedničkom interesu.
Čačak i Gornji Milanovac, osim što se graniče teritorijalno, imaju zajedničke ciljeve po pitanju poljoprivrede, ali i interesa za određene infrastrukturne projekte koji bi u narednom periodu doprineli boljem razvoju. Lokalna akciona grupa čini partnerstvo javnog, privatnog i nevladinog sektora, gde se po lider pristupu tačno zna koliko članova mora biti iz kog sektora. U planu LAGA za naredni period je izrada strategije, lokalne strategije ruralnog razvoja teritorije LAGA. To je nešto za što smo dobili podršku od strane Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede preko konkursa na koji smo aplicirali u septembru mesecu. Sve u cilju da krenemo da menjamo situaciju na ruralnom području. Znači, ulazne komponente oko kojih ćemo razvijati aktivnosti su prikupljanje informacija sa terena, sa ruralnog područja, uključivanje svih zainteresovanih strana, kako obrazovnih institucija, tako i sportskih klubova, udruženja građana, udruženja koja promovišu domaću kulturu. Sve što članovi LAGA trenutno rade ima za cilj da se izradi strategija koja će biti osnova za pravljanje projekata i njihovo sprovođenje u lokalnim zajednicama. Bez obzira što postoji podela među opštinskom granicom između Čačka i Gornjeg Milanovca, problemi su vrlo slični, a pred LAGom je veliki posao jer će Ministarstvo poljoprivrede do kraja godine raspisati konkurse za LAGove koji budu najbolje kotirani, a Čačak Gornji Milanovac trenutno se nalazi na visokom mestu među 22 udruženja ovog tipa koliko ih postoji u Srbiji. U Impuls centru održano je predavanje Pristup finansijama za startupe i preduzetnike. Svi zainteresovani koji žele da pokrenu sopstveni biznis imali su priliku da saznaju gde, na koji način i kome da se obrate kada potražuju sredstva za finansiranje svoje delatnosti. Predavanje je održao Miloš Matić, viši saradnik pri prvom investicionom fondu namenjenom investiranju u tehnološke startupe u Srbiji. Cilj predavanja, prema rečima predavača, bio je da se učesnici upute u alternativne vidove finansiranja preko investicionih i državnih fondova, ali i preduzetnika koji nude pomoć i žele da investiraju u startupe u koje veruju. Predavanje je bilo fokusirano pre svega na fondove namenjene tehnološkim startupima. Mnoge kompanije, statistički gledano, zatvaraju ili propadaju u samom tom početku, odnosno u trenucima kada postavljaju osnove svog poslovanja, i onda ćemo proći detaljno kako to uraditi na pravilan način, a da pritom dobijete i finansiranje koje će vam pomoći da razvijete kompaniju neke zdravije osnove. Šta je sve potrebno da se do alternativnih finansija dođe, kako izgledaju procesi prijave, šta se traži, koje su obaveze i koji se to koraci podrazumevaju kada se prijavljujete za dodatna sredstva pri pokretanju svog biznisa? To podrazumeva prvenstveno pisanje biznis plana, budžetiranje i finansije, finansijskih projekcija, ali to se može isto podvesti kao kategoriju pisanja projekata, jer to je zahteva obimnu dokumentaciju koju trebate da podnesete, bilo državi, bilo investitorima. Za bilo kakve privatne inicijative vrlo je jednostavno prijaviti se, čak šta više, ta druga strana koja se prijavljate je obično spremna da vam pomogne da to napišete kako treba, da biste iskazali svoju ideju, svoju zamisao na pravilan način. Predavanje je, osim za one koji su zainteresovani za tehnološke startupe, bilo korisno i za ljude iz drugih oblasti poslovanja, a svi prisutni mogli su da postave predavaču pitanja i dobiju odgovore na licu mesta. Više o događajima u Impuls centru saznajte na njihovom sajtu ili Facebook stranici. Milanovačko pozorište i Kulturni centar Gornjeg Milanovca raspisali su konkurs za školsku scenu 2020. U pitanju je festival pozorišnog stvaralaštva učenika osnovnih i srednjih škola sa područja naše opštine. Pravo učešća imaju sve matične osnovne i srednje škole koje do 24. aprila 2020. dostave prijave Milanovačkom pozorištu ili Kulturnom centru. Škole za festival mogu da prijave do 3 predstave. Smotra je takmičarskog karaktera, predstave će se izvoditi u dogovoru sa organizatorima u matičnim školama ili u velikoj sali Kulturnog centra. Škole koje žele da predstave izvedu u Domu kulture moći će da koriste veliku salu za probu isključivo na dan predviđen za nastup. Školska scena biće realizovana u drugoj polovini maja, tačnije od 11. do 30. maja ove godine. Ono što svi očekuju, prenosivi pehar dodeljivaće se u sve 3 starosne kategorije, od 1. do 4. razreda, od 5. do 8. i za srednjoškolce. Naravno, prenosivi Grand Prix dobijaće i najbolja lutka predstava ukoliko bude bila prijavljena za festival.
Organizatori smotre dodeljivaće nagrade i za najbolju mušku i žensku ulogu, a specijalne nagrade, nagrada Bora Atanasković, dodeljivaće se takođe na ovom festivalu. Preporuka organizatora je da predstave budu u trajanju od 30 do 45 minuta sa manjim brojem glumaca, upravo zbog nemogućnosti organizovanja većeg broja proba u Domu kulture. Inače, od 2007. godine do danas milanovačke škole postavile su na scenu 114 predstava sa oko 1100 odigranih uloga. Do sadašnjih 13 festivala posetilo je više od 30.000 posetilaca, kažu iz organizacije. Mladi karatisti Karate kluba Milanovac nastavljaju da nas oduševljavaju svojim uspesima. Sa subotnjeg turnira u Čačku vratili su se sa čak 22 medalje. Karate klub Milanovac nastavlja da niže uspehe na početku ove 2020. godine. Posle uspešnih nastupa u Aranđelovcu i Valjevu, ove subote su nastupili u Čačku na tradicionalnom memorijalnom karate turniru Kup mladosti, koji se svake godine održava u čast jednog od pionira karate veštine u našoj zemlji, legendarnog Zorana Petrovića. Oko 500 karatista iz 70 klubova koji pripadaju regionu uže Srbije uzelo je učešće na turniru u Čačku. Mladi Milanovčani su učestvovali sa svoja 23 predstavnika i nadmetali se u više različitih kategorija, što u borbama, što u kata nastupima, i ostvarili rezultate koji su za divljenje, najblaže rečeno. Osvojili su neverovatne 22 medalje, čak 11 je bilo najsjajnijeg odličja, 6 srebrnih i 5 bronzanih. Na najviši stepenik pobedničkog postolja popeli su se sledeći takmičari: Ružica Petrović u čak 2 kategorije, Ana Zarić, Petar Petrović, Nemanja Milinković, Veljko Damljanović, Mihajlo Simović, David Pavlović i Kata Tim Poletarki u nastupima u katama, dok su Veljko Damljanović i Mihajlo Simović osvojili zlatne medalje u borbama. Srebrne medalje osvojili su Aleksandar Simović i Andrija Tešić u katama, kao i Miloš Dabižljević, Bogdan Strugarević, David Pavlović i tim pionira u borbama, dok su bronze pripale Milošu Dabižljeviću, Pavlu Kovačeviću, Petru Banoviću, Jelisaveti Ponjavić i Nikoli Ljujiću. Ono što treba istaći je da je ovaj nastup mladih polaznika Karate kluba Milanovac pokazao da se u njihovom klubu zaista predano i temeljno radi, da se posvećuje puna pažnja svakom detetu, da trener Petrović zaista ulaže veliki trud i da dobri rezultati prosto dolaze kao nagrada za sve to. Naredne nedelje ih čeka vrlo bitno prvenstvo regiona, a obzirom na do sada ostvarene rezultate na turnirima u 2020. godini, nije nerealno očekivati još jedan jako uspešan nastup. Generalna proba fudbalera Metalca za nastavak prvenstva u okviru Prve lige Srbije može se smatrati uspešno odrađenom. U prijateljskom delu protiv direktnog rivala u prvoligaškom društvu ekipe Novog Pazara ostvarena je pobeda i time se u pobedničkom ritmu ušlo u poslednju nedelju priprema za početak prolećnog dela šampionata. Prijateljska utakmica između Metalca i Novog Pazara svakako može da dobije prelaznu ocenu. Viđen je meč vrlo dobrog tempa, kvalitetnih poteza, požrtvovanih duela, ispraćenih sa čak 5 pogodaka, od kojih su 2 bila iz one kategorije zvane Eurogolovi. Tako da se može reći da su obe ekipe, posebno Milanovačka, uspešno odradile generalnu probu za nastavak šampionata u Prvoj ligi Srbije. Plavobeli iz grada pokraj Despotovice slavili su sa 3:2, golovima Novajlije Popovića, najboljeg strelca lige Katanića i veznjaka Jokića sa bele tačke, dok su za Pazarce strelci bili Rubezić i kapiten Alivodić. Bilo je tu prilika za još par pogodaka na obe strane, ali generalno malobrojna publika je imala dosta razloga za zadovoljstvo prikazanim sa obe strane. Pa iskreno da kažem, jedna odlična utakmica, kao da je prvenstvena bila. U prvom polovremenu smo videli već 5 golova. Imali su nekolicina navijača da vide i jednu i drugu ekipu. Sigurno su da su došli da isprate domaćine, jer Metalac je uvijek konkurent za superligaša. Po meni mislim da obe ekipe zaslužuju da budu superligaši. Da li će to ispuniti ove ili neke naredne godine, vidjet ćemo. Metalac je trenutno u boljoj poziciji, ali i mi ćemo juriti do kraja koliko budemo mogli taj priključak za Superligu, jer Metalac i kao grad i ovaj stadion i opšte kao klub zaslužuje da bude superligaš. Narednih 5 do 6 dana, prema rečima šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Metalac, gospodina Stankovića, radit će se lakšim intenzitetom i obratit će se pažnja pre svega na taktičko-tehničke detalje same igre, kako bi duel sa Zlatiborom iz Čajetine, kojim će u subotu otpočeti prolećni deo prvenstva, dočekali potpuno spremni bez ikakvih nedoumica.
Treba istaći da se jasno vidi da na svakom koraku u timu odiše pozitivna i zdrava atmosfera, da su fudbaleri željni pobjeda i da su svi svesni šta je krajnji cilj, a on se zove Superliga. Želim i mom bivšem klubu Metalcu isto tako ulazak u Superligu i da se sretnemo, kao što smo rekli na početku. Nama ostaje samo da poželimo da se lepe reči bivšeg fudbalera fudbalskog kluba Metalac Admira Kecapa obistine i da obe ekipe ispune svoje planove i namere, pa da se možda naredne sezone susretnu u direktnom duelu kao članovi najvišeg ranga srpskog fudbala. Odigrano je 14. kolo u prvoj ligi Srbije, kako kod odbojkaša, tako i kod odbojkašica. Klubovi iz Gornjeg Milanovca zabeležili su polovičan učinak. 7. pobjeda odbojkašica odbojkaškog kluba Takovo Zvezda Helios i 5. poraz odbojkaša odbojkaškog kluba Metalac Takovo je ukratkom opis učinka naših klubova u mečevima 14. kola prvih liga Srbije u kojima nastupaju. Dame su odigrale jedan dosta dobar meč. Dočekale su gošće iz Valjeva, ekipu odbojkaškog kluba Srbijanka 014 i punom merom im se revanširale za poraz iz prvog dela sezone. Rezultat je glasio 3:1 po setovima 25-19, 16-25, 25-23 i 25:10. Dobro jako smo dobro igrale i baš sam zadovoljna celokupnom igrom. Imali smo nesuglasice kao i u prošloj utakmici, ali sad je sve bilo potaman. Ovom drugom uzastopnom pobedom naše Gracije su se učvrstile na 5. poziciji sa skorom 7:7 i imaće velike šanse da u posljednja 4 kola uznapreduju barem još jedan korak unapred, što bi se svakako smatralo dosta uspešnom sezonom. Ta očekivanja posebno dobijaju na realnosti ako bi uspele da ponove igru iz 4. seta ovog meča, koji bi mogao poslužiti kao kliše kog bi se trebale pridržavati. Jeste, to je jako bitno. Mislim, za nas iskreno mi ostajemo u prvoj ligi, tako da nam ne znači toliko mesto, ali je drago nam je što smo tu. Momci pak nisu prikazali igru kakvu generalno mogu i umeju. Pretrpeli su novi poraz i to drugi maksimalnim rezultatom od strane odbojkaškog kluba Smederevo Carine. Iskreni da budemo, jedno vrlo loše izdanje, bez obzira na sve nedaće kojima su pritisnuti posljednjih nedelja. Sada je već skoro jasno da će šampionat najverovatnije okončati na poziciji broj 3, mada teorija za osvajanjem barem te toliko željene druge pozicije još uvek postoji. Još 4 kola su preostala, među njima i direktni dueli sa Borcem i Spartakom, pa možda uz neku dozu sreće konačan ishod i bude kao što bismo svi želeli. Poštovani gledaoci, pratili ste pregled nedelje televizije Gornji Milanovac Plus. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.